Pozdrav svima! U ovom videu radimo osnovne operacije sa iskazima ili tautologije. Prvi zadatak, dati su iskazi, treba da proverimo njihovu tačnost, a zatim i da odredimo istinitost ovih iskaza. Ajmo da vidimo prvo P. Dakle, ovdje imamo stepene. Dakle, kada imamo neki stepen pa na stepen, onda se stepeni množe. Tako da ja ovdje imam 4 na treći, x na četvrti pa na treći, 4 puta 3 je 12, i y na treći pa na treći, 3 puta 3 je 9. Pa to delimo sa, ovdje imamo 2 na peti, x na kvadrat pa na peti je x na 2 puta 5, x na deseti i y na peti mi ostaje. Da je jednako 2x na kvadrat, y na četvrti. Sad možemo ovaj znak podeljeno da napišemo kao razlomačku crtu da bi nam bilo lakše. A ovo 4 na treći, ja četvorku mogu da napišem kao 2 na kvadrat, pa je to 2 na kvadrat pa na treći, što će biti u stvari 2 na šesti. Tako da u stvari imamo 2 na šesti, x na 12, y na 9, kroz, dakle ovako nastavljamo gore, 2 na 5, ovdje imamo x na 10 i y na 5. To treba da je jednako 2x na kvadrat, y na 4. Skratimo, dakle ovdje imamo 2 na 5, gore 2 na 6, dakle gore će mi ostati, s obzirom da kad je deljenje oduzimaju se, ostaće 2 na 1 ili ti samo 2. Sad imamo dole x na 10, gore x na 12, dakle ostaće mi 12 minus 10, ostaće mi x na kvadrat. I imamo y na 5, y na 9, 9 minus 5 je 4, pa je to 2x na kvadrat, y na četvrti, što je jednako 2x na kvadrat, y na četvrti, što znači da je ovaj prvi iskaz tačan. Dakle, P je tačno. Ajmo sad da vidimo Q. Ovdje isto imamo, dakle, 3 na treći, x na četvrti pa na treći, to je x na 12, y na kvadrat pa na treći, to je y na šesti. Odmah možemo sad kao razlomak, dakle, umjesto podeljeno mi stavljamo razlomačku crtu, 3 na kvadrat, x na šesti pa na drugi, to je x na 12, i ostaje mi y na kvadrat, da je jednako 3x y na četvrti. Sad skraćujemo 3 na kvadrat, 3 na treći, 3 minus 2 je 1, pa je to samo 3. X na 12, x na 12, dakle to nam ništa ne ostaje, pošto x na 12 podijeljeno sa x na 12 je 1. Y na šesti i y na kvadrat, 6 minus 2 je 4, pa je to y na četvrti, da je jednako 3x y na četvrti. Dakle, s obzirom da nemamo x, ovo je netačan iskaz. Dakle, Q je netačno. Sad proveravamo R. Dakle, ovdje imamo množenje dva polinoma. Dakle, množimo svaki sa svaki. Prvo 4y na kvadrat množi 4xy, pa je to 4 puta 4 je 16. Imamo 16xy na treći. Pa ćemo imati minus, 4 puta 2 je 8, dakle sad množi ovaj drugi. 4 puta 2 je 8 i y na kvadrat, x na kvadrat se prepisuju. I množi sad ovaj treći, pa će biti plus, 4 puta 5 je 20, y na četvrti. Sad množimo sa 2x na kvadrat, dakle 2x na kvadrat puta 4xy, 2 puta 4 je 8, x na kvadrat puta x, x na treći i puta y prepisujemo. 2x na kvadrat puta 2x na kvadrat, dakle s obzirom da je minus, bit će minus 4x na četvrti. I 2x na kvadrat puta 5y na kvadrat, 2 puta 5 je 10, pa je to 10x na kvadrat, y na kvadrat. I ostalo mi je sad minus 3xy. Dakle, množim prvo ovaj prvi, to će biti minus, 3 puta 4 je 12, x puta x, x na kvadrat, y puta y je y na kvadrat. Sad množimo drugi, minus i minus ovdje daju plus, 3 puta 2 je 6,
x na kvadrat puta xx na treći i ostaje mi y. I imamo minus 3 puta 5 je 15, x prepisujemo, a y puta y na kvadrat je y na treći. I nećemo prepisivati ovaj rezultat ovde, samo ćemo izračunati pa ćemo uporediti. Ajmo da vidimo da li imamo iste. Ovo i ovo mi je isto, što znači 16 minus 15 je 1, pa je to u stvari xy na treći. Ajmo da vidimo dalje. Imamo minus 8y na kvadrat, x na kvadrat, pa imamo plus 10x na kvadrat, y na kvadrat i minus 12x na kvadrat, y na kvadrat. Ajmo da vidimo koliko će to ukupno biti. Minus 8 plus 10, to će biti plus 2 i plus 2 minus 12, to je minus 10. Dakle, minus 10x na kvadrat, y na kvadrat. Ovo sa y na četvrti imamo samo jedno. 8x na treći y, evo ovo već imamo. Dakle, imamo ovde i imamo ovde. 8 plus 6, to će biti plus 14x na treći y. I prepisujemo, dakle, plus 20y na četvrti i minus 4x na četvrti. I sad kad uporedimo, dakle, mi potpuno dobili smo isti polinom na kraju. Dakle, samo što kod nas redosled nije isti, ali kad proverimo, dakle, to je sve isto, isti su znaci, xy na treći plus 14x na treći y, evo ga ovde, minus 10x na kvadrat y, minus 4x na četvrti i plus 20y na četvrti. Dakle, potpuno isto, tako da je to tačan rezultat. I ostalo nam je da proverimo s. Dakle, ovdje imamo 10x na kvadrat, y na kvadrat, pa puta ovo u okviru zagrade. Dakle, s obzirom da imamo 10 puta, prvo ćemo množiti sa ovim, a zatim sa ovim. 10 puta pomeramo zarez za jedno mesto, pa je to 0,16x na kvadrat, y na kvadrat. I imat ćemo plus, dakle, pomeram opet zarez, to će biti samo 4x na kvadrat, y na kvadrat puta y na kvadrat je y na četvrti. Minus 2xy na kvadrat, minus 0,4xy, pa sve zatvorimo i sve to na kvadrat da je jednako. Ajmo da vidimo šta sad ovdje imamo. Dakle, mi smo pomnožili ovo i dobili smo, dakle, ovako nešto, a to treba da bude jednako 16x na kvadrat y na kvadrat. Ne moramo dalje uopšte, dakle, ovo kvadriranje i to, nego samo ćemo staviti da ovo nije tačno. I ajmo sad da vidimo iskaze. Dakle, ono što smo mi dobili jeste da je p tačno, da je q netačno, za r smo dobili da je tačno i na kraju s smo dobili da je netačno. Dakle, imali smo tačno, netačno, tačno, netačno. I sad samo da zamenimo. Dakle, otvorimo zagradu, p nam je tačno, negacija r, r nam je također tačno. Pa prepisujemo ekvivalent, dakle, negacija, negacija, tačno. I ovdje imamo opet tačno, ili negacija s nam je netačno i zatvorimo zagrade. Dakle, šta ovdje imamo? Prvo radimo negaciju, dakle, ovo prepisujemo, tačno sledi, negacija o tačno je netačno. Dakle, kao kad tačno pretvarate u netačno, a u suprotnom da je netačno, onda bi to pretvorili u tačno. Dakle, ukoliko nije tačno, onda je netačno, pa imamo ekvivalent. Ovdje negaciju prepisujemo, pa ćemo, dakle, prvo negacija tačno, dakle, netačno i tačno, ili ovdje će nam ostati, dakle, tačno i zatvorimo zagradu. Dakle, tačno sledi natačno, gore u tabeli možemo vidjeti da je to u stvari netačno, tako da imamo netačno, ekvivalent. Negaciju prepisujemo, netačno i tačno. Vidimo ovdje u prvoj tabeli da netačno i tačno daju
netačno, tako da ćemo imati negaciju netačno ili tačno. I sad imamo dakle netačno, pa prepisujemo ovaj znak equivalent i negacija netačno je tačno ili tačno. Netačno, equivalent, tačno ili tačno, dakle druga tabela, to je tačno. I sad kraj, gledamo posljednju tabelu, netačno, ekvivalent, tačno, to je netačno. Tako da ovdje na kraju imamo netačno. Idemo na drugi primjer, pod B. Dakle, prepisujemo, za Q smo dobili da je netačno, ekvivalent, negacija, R nam je tačno. Pa zatvorimo sledi, negacija, negacija, tačno i netačno, 1, 2 ili negacija S nam je netačno i R nam je tačno. Dakle, sad kad smo zamenili, dakle, gledamo šta ima prednost. Prvo negacije u ovoj unutrašnjoj zagradi, prepisujemo netačno, ekvivalent, negacija od tačno je netačno. Prepisujemo ovu negaciju ovdje. Ovdje imamo negacija tačno, to je netačno i netačno. Dakle, zatvorimo jednu, zatvorimo drugu zagradu i ovdje imamo tačno, ekvivalent, tačno. Ajmo da vidimo dalje. Otvorimo zagradu, netačno, ekvivalent, netačno, to je ova posljednja tabela i to je tačno. Dakle, tačno, ekvivalent, negacija, netačno i netačno. To je prva tabela, to je netačno. Pa zatvorimo zagradu ili tačno, ekvivalent, tačno. To će biti da je tačno. I idemo dalje. Dakle, prvo se otarasimo ove negacije. Te, ovdje ćemo sad imati također te, jer kad imamo negaciju, ne te prelazi u te. Ili ovdje također imamo T. I sad šta ćemo ovdje imati? Tačno sledi tačno, dakle to je ova treća tabela i to je tačno. I ono što ja imam je tačno ili tačno i to bi trebalo dakle da je tačno, to je ova druga tabela, dakle krajnji rezultat nam je tačno. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!